Hvala Allahu gospodaru svijetova. Neka je salavat i selam na posljednji vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa njegovu časnu porodicu i plemenite ashave. Poštovana braćo, u srijedu 10. marta sa akšamskim mezanom ulazimo u 27. noć mjeseca Ređeba. A te noći, Godinu dana prije hijre, dogodio se jedan od najznačajnijih događaja u životu Muhammed alejselam. Dogodila se jedna od muđiza i počasti koju je Allah Đalešanu ukazao svom miljeniku. Dogodili su se Isra i Mierađa. Isra je noćno putovanje Muhammed alejselam od Mescidul Harama u Mekki, do Mesjidul Aksa Aksa'a u Jerusalemu. A Mirad je poslanikovo uzdizanje od mestidul Aksa'a do najviših nebeskih sfera. Isra i Mirađ Dogodili su se u vrijeme kada je Muhammed a.s. prolazio kroz izuzetno težak period svoje poslaničke misije. Muhammed A.S. je obavljajući svoju zadaću, koju mu je uzvišeni Allah povjerio, nailazio na razne teškoće, osporavanja i uznemiravanja. To je bila sudbina i velikog broja Allahovih postanika prije njega, tako da ni Muhammed A.S. nije bio iznimka u tom pogledu. kako mekanski mušici nisu mogli zaustaviti širenje islama, odlučiše da 616. godine zavedu sveopći bojkot proti muslimana. Tri godine Muhammed a.s. i prvi muslimani bili su potpuno izolirani. Od muslimana se ništa nije kupovalo, niti se njima išta prodavalo, svaka vrsta komunikacije sa njima bila je prekinuta. Protiv njih je bila uvedena ekonomska, privredna, socijalna i sveopća društvena blokada. Nekoliko mjeseci po okončanju bojkota, Muhammed a.s. su pogodila još dva teška iskušenja Umrla je njegova vjerna supruga, Hazreti Hatidža, koja mu je bila unutarnja potpora, kod koje je nalazio smira i utjehu. A ubrzo nakon toga umire i njegov Amidža Ebu Talib, koji je bio njegova vanjska potpora, ohrabrenje i zaštita. Ta teška godina nazvana je Senetul Huzn ili godina žalosti. Kako se stanje u Mekki pogoršalo, Muhammed A.S. odluči da napusti Meku i da se naseli u Taif, gradić istočno od Mekke. U Taifu je Muhammed A.S. imao rođake, te se nadao da će naići na lije prijem kod njih i da će u tom gradiću pronaći utočište. Međutim, kada je stigao u Taif, nagovorena, i razdražena svjetina. Izvrijeđala ga je najpogrdnijim riječima. Napala ga je kamenjem i ozlijedila ga. Povrijeđen i slomljenog srca, vjerovjesnik, sallallahu alaihi wa sallam, upućuje dovu jednom i jedinom stvoritelju, onome koji jedini može pomoći, onome kome se dova upućuje, i koji dove uslišava. Utječem se svjetlu tvoga lica kojim si rastirao tamu i uz pomoć kojeg upravljaš ovim i budućim svijetom i molim te skini svoju srđbu s mene. Podari mi svoju milost dok ne postignem zadovoljstvo tvoje. Niko nema snage, ni moći osim tebe. Ubrzo nakon ove poslanikove dove dolazi odgovor. Dolazi poziv Muhammedu alejselam da posjeti nebeska prostranstva. Time je ukazana čast Muhammedu alejselam. Ukazana je počast koja nije ukazana ni jednom stvorenju, ni čovjeku, ni meleku ako ti se, o Muhammede, ne odazivaju ljudi, tvoji rođaci, tvoji bližnji, tvoji saplemenici, odazivati se uzvišeni gospodar koji te je i poslao kao milost svim svjetovima, Subhane lezi esra bi abdihi lejlem minel mesđidil harami ilel mesđidil aksa. Hvaljen neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svoga roba iz, iz meščidul harama do meščidul aksaa. Erledi barekna havlehu li nurijehu min ajatina čiju smo okolinu blagoslovili, mubarek je učinili kako bismo mu neka znamenja neke ajete naše pokazali. Innahu huvas semiul basir On, Allah, u istinu sve čuje i sve vidi. Muhammed a.s. putao je na buraku, nebeskoj jahalici, u pratnji Meleka Džibrila, od Meke do Jerusalema. Tu, u Mehđu Laksau, Muhammed a.s. je kao imam predvodio namaz ostalim vjerovjesnicima, čime je potvrđeno jedinstvo Allahove Đalešanuhu vjere od Adem a.s. do Muhammed a.s. i ne raskidiva nit između posljednjeg Allahovog poslanika Muhammed a.s. sa poslanicima koji su bili prije njega, ali i veza odabranih mjesta Mekke i Jerusalema sa najvišim nebeskim sferama. Nakon toga su Muhammed a.s. i Džibril i Emin podignuti na nebesa do Sidretul Munteha'a, do konačne perde, gdje je Allahu poslanik sallallahu alehi wa sallam, vidio Meleka Džibrila u njegovom stvarnom melekskom obliku. Čuo je zvuk pera koje ispisuje ljudske sudbine. Vidio je dženneti njegove ljepote i džehennem i njegove patnje. Prešavši i tu krajnju granicu, našao se u blizini gospodara svjetova, koji je njegov umet počastio najznačajnijim darom, najbitnijim poklonom, a to je namaz. Namaz je najveći dar, kojeg je Muhammed A.S. sam i rađa donio svome ummetu. Osim namaza, Allah Đelešanu je ummetu Muhammed A.S. darovao i tri posljednja ajeta Suretul Bekare, kao i šefaat, pravo za uzimanje Muhammed A.S. za griješnike iz svog ummeta na sudnjem danu. Draga braćovi, Ovo je bilo kratko posjećanje na Isra i Mirađ, kojima je počašćen Muhammed, a.s. i u koje vjernici čvrsto vjeruju da su se desile. Dakle, Isra i Mirađ su došli kao odgovor na dovu Muhammeda, a.s. nakon teških iskušenja kroz koja je on tada prolazio. Svaka osoba u svom životu prolazi kroz teške periode i teška iskušenja, nakon čega uslijedi olakšanje i Allahova nagrada iskrenim i strpljivim robovima. Zato bi jedna od poruka Isra i Mirađa bila da u iskušenjima trebamo biti strpljivi i da trebamo upućivati dove uzvišenom stvoritelju Allahu Đelešanuhu, jer on je onaj koji pomaže, koji je milostiv i koji svoga roba izbavlja iz tegoba. Molim Allaha Đelešanu da nam oprosti grijehe. Amin. Da nam se smiluje Amin. i da nam uvijek bude na pomoći. Amin. Ja rabbel